BKZ organizira tradicionalnu akademiju Štrpci bez mezarja. Brutalna devastacija nišana u Novom Pazaru. Međunarodni dan maternjeg jezika u Sandžaku. Elzan Jamela najbolji na 1500 metara. Assalamu alaikum, dobro večer. Bošnjačka kulturna zajednica i Međlis islamske zajednice Prijepolje u srijedu 27. februara tradicionalno organiziraju komemorativnu akademiju Štrpci bez mezarja. Akademija počinje u 14 sati u Velikoj sali Doma kulture u Prijepolju, gdje će se istaknute zvanice obratiti prisutnima, nakon čega će uslijediti mimohod šutnje ulicama Prijepolja do spomen kompleksa u Šarampovu, gdje će se proučiti fatiha, položiti cvijeće i minutom šutnje odati počast nevinim žrtvama. U srijedu 27. februara navršava se 26 godina od otmice 18 Bošnjaka i jednog Hrvata na željezničkoj stanici Štrpci. Bošnjačka kulturna zajednica u saradnji sa Mešijatom islamske zajednice u Srbiji, Međlisom Prijepolje, organizira komemorativnu akademiju Štrpci bez mezara. Organizator Samir Tandir istakao da će nakon komemorativne akademije uslijediti mimohod šutnje ulicama Prijepolja do spomen kompleksa u Šarampovu, gdje će biti proučena fatiha. Na taj dan paravojna formacija pod komandom Milana Lukića zaustavila je voz Lovćen 671 i uvidom lična dokumenta odvela u nepoznatom pravcu putnike, Bošnjake i jednog Hrvata. U srijedu, 27. februara u 14 časova u Velikoj sali Doma kulture u Prijepolju održat će se tradicionalna komemorativna akademija. Na skupu će govoriti predsjednik stranke Pravde i pomirenja, narodni poslanik Muamer Zukorlić, predsjednik Mešihata Muftija Mevlud Dudić, državni sekretar Zaim Ređepagić i doktor Ferit Bulić, kao i moja malenkost u ime organizatora. Pozvao je mlade, talentirane ljude da se prijave na literarni konkurs, čiji je cilj afirmiranje ideje mira, tolerancije, suživota i pravde. Tradicionalna bošnjačka kulturna zajednica je raspisala i literarni konkurs Štrpci bez mezara, gdje pozivam sve da uzmu učešće u tom konkursu, da kroz taj način sačuvamo vječno sjećanje na stradale Bošnjake koji su samo zato što su bili druge nacije i druge vjere zvjerski mučeni i ubijeni. Poruka koju šaljemo tradicionalno sa komemorativne akademije jeste da se ne zaboravi i da se Štrpci više nikad i nikom ne ponove. U Srbiji je zbog zločina počinjenog u Štrpcima tužilaštvo za ratne zločine podiglo optužnicu protiv 5 osoba u martu 2015. godine. Za taj zločin do sada su pravosnažno osuđeni Nebojša Ranisavljević i Mića Jovičić. Oteti putnici bili su državljani Srbije i Crne Gore, a svi detalji tog zločina nisu nikada rasvjetljeni. Gazilari i Veliko dva su površinom najveća groblja u gradu, međutim sve je manje mjesta za ukop novih merhuma. Kako bi obezbijedili grobna mjesta, javnokomunalno preduzeće Čistoća došlo na skandaloznu ideju da nišane, koje svjedoče o višestoljetnom postojanju muslimana na ovim prostorima, uklone. Izgleda da pojedincima koji vode grad smeta i ono malo kamena što je ostalo kao trag postojanja naših predaka. Na velikom groblju u Novom Pazaru zatečena je sumorna slika. Veliki broj nišana je na brutalan način devastiran, uništen i ispremeštan. Na ovakav način gradske vlasti brišu tragove višestoljetnog postojanja muslimana na ovim prostorima kako bi oslobodili mjesta za ukop novih merhuma, jer nisu učinili ništa da preduprijede ovaj problem. Frapantna je činjenica da se među devastiranim nišanima nalaze čak i oni na kojima se jasno vide imena i prezimena merhuma pokopanih u prošlom stoljeću. Radnici javnog komunalnog preduzeća Gradska čistoća u neformalnom razgovoru istakli da ovo nerado rade, ali da su dobili isključivo naređenja svojih nadređenih. Očekujemo hitnu reakciju odgovornih ljudi u gradu kako bi se spriječio ovaj vandalizam, kulturocid i zaštitila kulturna historijska baština.
Podsjećamo da su odbornici Stranke pravde i pomirenja u nekoliko navrata predlagali da se odvoje novčana sredstva za uređenje grobalja svih konfesija, ali gradske vlasti nisu imale razumijevanja za to. Nekoliko puta je također pokretano i pitanje nove parcele za ukop muslimana, međutim sve se završilo samo na širim obećanjima vladajuće koalicije. Postavlja se pitanje imamo li snage da se vratimo moralnim standardima i ljudskim vrijednostima naših predaka ili nam smeta i ono malo kamena što je ostalo kao trag njihovog postojanja. Da li je Džipijada glavna za razvoj turizma u Tutinu? Jedno od pitanja postavljenih tokom sjednice Skupštine. Problema u Centru za kulturu, turizam, omladinu i sport mnogo, a Džipijada jedina koja donosi konkretan financijski efekt, odgovara direktor. U planu Centra za kulturu, turizam, omladinu i sport opštine Tutin za ovu godinu ništa novo u odnosu na prethodnu. Jedino što asocira na ovu ustanovu ističu iz SPP-a je Džipijada. Da li je Džipijada glavna za turizam? Ja se baš ne bih složila. Ja ne bih bilo na trgu. Zaista bilo je nekih koji su nasilnički vozili i sve pločice polomili i to nema smisla baš. Imamo mi mjesta negdje tamo, a ne baš na trgu. Trg mislim da je za neke kulturne manifestacije. Rekli ste najmanje 4 Džipijade. Ja vas molim da mi kažete za to nije mnogo. Hajde bar dvije. Jedno u proljeće, jedno u jesen. Ma šta će nama tolike Džipijade? Mi, bratu dragi, hoćemo malo da osvijestimo naše građane, da ih damo od uška, neke kulture, nekih događaja, toga smo mi želili. Razumijem vas da u tim džipovima malo vi ženi iz ženskog roda nemate baš najbolje razumijevanje, međutim, mnogi ljudi u gradu žele da se to vodi, traže od mene za to što to donosi jedan pozitivan financijski efekt. To možete malo da pitate ljude, recimo kad ste Džipijade, svi hoteli, svi smještajni kapaciteti su popunjeni u potpunosti. Drugo, ti ljudi kupe tu nešto i tako dalje. Ima to neki pozitivan efekt, dolazi tu svež novac koji posle toga stvara jedan multiplikativni efekt. Pojašnjava i ozbiljan problem vezan za električnu energiju s kojim se centar suočio. Struja se vodila na staru ustanovu i nismo mogli ni da platimo više. Znači, nismo imali šanse da pomerimo ništa sa mrtve tačke. Računi su bili 5 puta veći nego u normalnim uslovima, a da potpišem nikakav ugovor nisam mogao iz razloga što račun nije sveden na nulu. Tako da nimao nikakve šanse tu da promijenimo ništa, nego tek smo sad stekli uslove novim budžetom, tako da smo faktički sva sredstva za ovu godinu vezano za struju već smo naprijed potrošili, čak nismo stigli da spišemo javni poziv, odnosno javnu nagradu za ta sredstva. Inače je budžetom opštine za centar izdvojeno više od 26,5 miliona dinara. A ja sad pitam konkretno direktora, ko je kriv sad za plaćanje 3 miliona dinara koja ste dobili sudsku presudu na odnosu na tužbe radnika Sparta. To nećete vi platiti, nego ćemo platiti mi svi iz naših džepova, znači svi građani Tutina. U ciklu koju je pomenuo gospodin Alić, ja bih im džepu platio, nije strašno. Šta da radimo, bilo što je bilo, nazad nemamo kod. U izradi su i dokumentacije neophodne za funkcionisanje jedne ustanove. Nakon gotovo 40 godina Dom kulture uknjižen je u katastru, ali još nije dobijena upotrebna dozvola. Danas je Međunarodni dan maternjeg jezika. Matica Bošnjačka i SPP organiziraju tribinu Bosanski jezik u Sandžaku od 19 sati u biblioteci Fakulteta za islamske studije u Novom Pazaru. Međunarodni dan maternjeg jezika obilježava se nizom manifestacija u svim nacionalnim institucijama i institutima koji se bave problematikom bosanskog jezika. Koristim priliku da najavim tribinu koja će se organizirati u povodu Međunarodnog dana maternjeg jezika na Fakultetu za islamske studije sa početkom u 19 sati. Eto, pozivam sve one koji osjećaju maternji, da im je maternji jezik bosanski i koji doživljavaju ovaj jezik svojim, da dođu i pristupu. Prilika da saznaju nešto novo i da učvrste znanje. Da onu lijepu emociju svom maternjem jeziku ne samo doživljavaju kao nekakvu ljepotu i estetiku, nego i da se maternji jezik kroz institucionalno organizovanje učvrsti posebno u školskom sistemu i na višim instancama na univerzitetima i u zvaničnim ustanovama Republike Srbije. Ovo je i prilika za roditelje koji će se izjašnjavati o školovanju djece na bosanskom da čuju dodatne razloge zbog kojih trebaju donijeti takvu odluku.
Rožaja će u petak i subotu gostiti mališane iz Crne Gore, regiona i svijeta na Međunarodnom festivalu dječje pjesme Zlatna pahulja. Na festivalu koji slavi i na najbolji mogući način prezentira rožaje širom svijeta, predstavit će se mališani iz 11 država. Međunarodni 26. festival Zlatna pahulja održat će se 23. i 24. februara. Cijeli festival će biti u kulturnom centru Rožaje. Muzička smotra po kojoj je Rožaje 2,5 decenije poznato i ove godine ima temu. Ove godine, kao što vidite, bit će tema muzička škola i muzičko obrazovanje, pošto Zlatna pahulja, festival Zlatna pahulja svake godine ima drugačiju scenu. Ima drugačije koreografije, drugačiji scenario. Na konkurs za nacionalno veče stiglo je oko 60 kompozicija. Selekciona komisija na čelu sa Jovanom Ademovim izabrala je 16 kompozicija. Za internacionalni dio festivala prijavljen je nastup učesnika iz 13 zemalja, među kojima su pored država regiona i Rumunija, Ukrajina i Njemačka. Nije dugo godina bilo nijedno dijete iz Njemačke. Ove godine smo napravili saradnju sa jednom muzičkom školom iz Konštanca, to je grad na jugozapad Njemačke na švajcarskoj granici. Scenarijo festivala pripremio je glumac Davor Dragojević. Za scenografiju je zadužen Stanislav Nikičević u skladu sa temom ovogodišnjeg druženja u Rožajama. Na zahtev direktora, pošto je muzička škola pokrenuta, da malo damo vetar u leđa svemu tome, onda smo odlučili da i sami elementi scenografije budu time povedeni, tako da hteli smo da sve te muzičke neke instrumente i znane i neznane toj deci koja treba da faktički učestvuju u svemu tome učinimo poznati. U toku su završne pripreme, koreografija kao i uvježbavanje hora i glumačke ekipe. Pripadnici Ministarstva unutarnjih poslova, Službe za borbu protiv organizovanog kriminala uhapsili bračni par MC i MC iz Prijepolja zbog sumnje da su izvršili krivično djelo neovlaštena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Tom prilikom zaplijenili su više od 14 kg marihuane. Osumnjičenima je određeno zadržavanje od 48 sati, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti privedeni Višem javnom tužilaštvu u Beogradu. Od kada je na čelo tužilaštva za ratne zločine u Srbiji došla nova tužiteljica, ta institucija je u gotovo 2 godine podigla 14 optužnica i to većinom kao rezultat regionalne saradnje u toj oblasti. Srbija je prije 2 godine usvojila i nacionalnu strategiju za procesuiranje ratnih zločina, međutim, stručnjaci iz te oblasti upozoravaju na njeno neadekvatno provođenje dok se tužiteljice i njeni saradnici ne pojavljuju u javnosti. Tokom 2017. podignute su 3 optužnice za ratne zločine. Nijedna nije rezultat rada tužilaštva, već regionalne saradnje. Prošle godine od 11 optužnica, 7 ih je rezultat rada drugih tužilaštava. Bivši tužilac za ratne zločine napominje da je svaki zastoj u procesuiranju ratnih zločina nedopustiv. Smatra da se politika meša u rad tužilaštva. Došlo do urušavanja institucije, znači dovođenje nekompetentnih ljudi koji ne znaju taj posao, koji nema integriteta, vi ugrožavate efikasnost postupka. Skoro je 2 godine od kad je Snežana Stanojković preuzela tužilaštvo za ratne zločine i od tada se nije pojavljivalo u medijima. Prisustvo na jednom javnom događaju uslovila je odlaskom novinara. Netransparentnost tužilaštva kritikuju iz Fonda za humanitarno pravo, organizacije koja prati suđenja i zastupa oštećene u postupcima za ratne zločine. Obaveza Srbije je da procesuira ratne zločine. U akcionom planu za poglavlje 23, u kome postoji oblast ratnih zločina, postoje određene aktivnosti koje organi nadležni za procesuiranje moraju da sprovedu kako bi se unapredilo procesuiranje ratnih zločina. Nama se čini da se te aktivnosti ne sprovode, to zaključujemo na osnovu malog broja suđenja za ratne zločine. Upozorava se i na neopravdano duge procese koji se vode. Jedan od njih je i slučaj braće Bitići. Predsjednik Srbije tvrdi da u tom slučaju nedostaju dokazi. Neki su bili na vlasti 13-14 godina posle toga, pa nisu ništa od toga uradili. Da ste sad rešili da meni kičmu lomite zbog toga i tako dalje. Tako da nikakav problem nemamo, kogod nam da bilo kakav dokaz za bilo šta, mi ćemo svoj posao da uradimo, jer nikoga ko je počinio zločin nećemo da štitimo. I nadam se da ćemo i taj zločin umeti da rasvetlimo.
Strategija izbjegavanja procesuiranja ratnih zločina nikome nije donela dobro. Porodice žrtava žive u agoniji svih ovih godina zato što odgovorni za ubistvo njihovih najmilijih i dalje nisu procesuirani. Tu mislim na slučaj braće Bitići, ubistva američkih državljana. Njihova porodica već 20 godina pokušava da ostvari pravdu i da pred lice pravde izvede odgovorne. Osim nacionalne strategije, Srbija je usvojila i akcioni plan za poglavlje 23 koji se odnosi na reformu pravosuđa, uključujući ratne zločine. Akcioni plan predviđa set aktivnosti za sve državne organe koji su nadležni za procesuiranje ratnih zločina. Prema poslednjem izveštaju Fonda za humanitarno pravo, od 35 aktivnosti tužilaštva za ratne zločine nije sprovedena 21 stavka, a tiču se istrage i podizanja optužnica, suđenja, zaštite svedoka, podrške svedocima i žrtvama. Natalija Lučić, Al Jazeera, Beograd. U velikom požaru u Dhaki, glavnom gradu Bangladeša, život izgubilo 70 osoba. Vatra je izbila u rezidencijalnom kvartu starog dijela grada u kojem je bilo smješteno i jedno skladište lako zapaljivog hemijskog materijala. Vatrogasci su pokušali požar staviti pod kontrolu. Vodili su borbu s plamenim zidom koji se uzdigao nad uskim i pretrpanim uličicama starog dijela grada. Zgrade u ovom dijelu Dake gusto su zbijene jedna do druge, tako da se požar širio jako brzo. Nakon što je zahvatio skladište lako zapaljivih hemikalija, začule su se i eksplozije. Požar je zahvatio i vozila blokirana u tjesnim uličicama. Svojim sam očima vidio kako su velika vatrena eksplozija i detonacija srušili cijeli zid. U tom trenutku vozio sam se u rikši. Ne vjerujem da je moj vozač preživio. Požar je iza sebe ostavio pustoš. Spasilački timovi u ruševinama traže tijela. Više se ne nadaju da će naći preživjeli. U obližnjoj bolnici ljudi se guraju da vide imali na spisku mrtvih neko od njihovih bližnjih. U Bangladešu su ovakvi prizori česti. Veliki požari su gotovo uobičajena pojava jer se zakonski propisi slabo provode. U proteklih nekoliko godina na ovaj način stradale su stotine ljudi. Ovaj požar tek je posljednji u nizu. Leila Nezirović, Al Jazeera. Elzan Bivić i Amela Terzić još jednom potvrdili da na Balkanu nemaju konkurenciju. Ubjedljive pobjede na Srbija Openu potvrda dobre forme uoči evropskog prvenstva. Atletičari Novog Pazara Amela Terzić i Elzan Bibić pobjedili su u disciplini 1500 metara na četvrtom Srbija Open dvoranskom mitingu u Beogradu. U konkurenciji sa 11 srednjoprugaša Bibić je pobjedio vremenom 3:43 minuta ispred Anca Nika i treće plasiranog Cenova iz Bugarske. Bio je plan da probijemo tu granicu 3:40, međutim, kad sam prošao 1000 metara, vidio sam da je to malo teže ostvariti. Kad sam posle prolaza na 1000 metara malo taktizirao i išao sam na plasman, to jest na pobjedu. Na kraju sam uspeo da ostvarim ono što sam želeo. Pobedio sam sa solidnim rezultatom 3:43. Terzić je bila najbrža od ukupno tri atletičarke, ostvarenjem od 4:20 minuta. Ja sam zapravo sam imala normu za 1500 metara, nisam ove godine ni u dvorani jurila bilo kakvu normu. Imala sam već normu sa otvorenog evropskog prvenstva, tako da do prije možda 5 dana nije ni bilo jasno da ću uopšte da učestvujem na evropsko prvenstvo zbog toga što se vraćam posle jedne povrede i nisam bila u najboljoj formi. S obzirom to sam dobro istrčala trku, time sam i odlučila opet da pokušam svoju sreću na evropskom prvenstvu. Asmir Kolašinac osvojio je drugo mjesto u bacanju kugle. Baš u toj prvoj seriji kada sam išao, da kažem, bez publike, najdalje sam i bacio. Onda kad sam pozvao publiku, došlo do nekih malih tehničkih grešaka, što je prouzrokovalo, naravno, slabije rezultate. Ono što je dobro, da sam potpuno zdrav, da se vidi da mogu mnogo da bacim i nadam se da ću to ostvariti u Glasgowu, gde neće biti ovako veliki broj navijača, tako da ću potpuno mirno moći da bacim. Kolašinac, koji nastupa za Beogradski atletski klub, bio je drugi među 8 bacača rezultatom 20,34 metara iza pobjednika Mesuda Pezera iz Bosne i Hercegovine sa 20,99.
Što se vremena tiče, sutra oblačno i hladnije sa kišom, na planinama sa snijegom. U Srbiji nas očekuje umjereno oblačno vrijeme, uvečer na sjeveru, a tokom noći i u ostalim krajevima očekuje jačano oblačenje sa kišom, saopštio Republički hidrometeorološki zavod Srbije. Duvaće slab i umjeren vetar, prije podne na istoku i jak. Jutarnja temperatura bit će od minus 1 do 5 stepeni, najviša dnevna od 11 do 15 stepeni Celzijusovih. U Novom Pazaru će u petak biti oblačno, hladnije, vetrovito vrijeme, mestimično sa kišom. Krajem dana i uvečer kiša će preći u snijeg ponegde. U subotu u Srbiji će biti vetrovito vrijeme u slab i umjeren mraz. Ujutru tokom dana na sjeveru i zapadu može biti pretežno sunčano vrijeme. Krajem dana prestanak padavina i slabljenje vetra. Biometeorološke prilike imaće nepovoljan uticaj na sve hronične bolesnike. Posebna opreznost se savjetuje osobama sa povišenim krvnim pritiskom. Očekivane meteoropatske reakcije su reumatski bolovi, glavobolja i nervoza. U saobraću je neophodna povećana pažnja. Dnevnik je završen, hvala za pažnju, assalamu alaikum, doviđenja i ugodan ostatak večeri.